U pojedinim mjestima očekuje nas topla tropska noć sa petka na subotu s temperaturom oko i iznad 20 stepeni Celzijusa, a jutro toplo i sunčano. Tokom dana vruće i mjestimično sparno. Tanja oblačnost će se od zapada prema istoku premještati preko naših krajeva, prolazno uslovljavajući promjenjivo oblačno vrijeme, prije podne na zapadu, tokom dana u centralnim predjelima, a popodne na istoku. I dalje visok stepen UV zračenja. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 31 do 36 stepeni lokalno na sjeveru i jugu i do 37, dok će sutra biti od 32 do 37 stepeni. U nedjelju ujutru vedro, a tokom prijepodneva sunčano i vruće. Tokom dana jak razvoj oblaka nestabilnosti uslovit će pljuskove i grmljavinu. Postojaće uslovi i za nepogode praćene gradom. I dalje visok indeks UV zračenja. Najviša dnevna temperatura od 31 do 36 stepeni. U ponedjeljak ujutru promjenjivo oblačno, još ponegde na sjeveru i istoku za ostale grmljavine i pljuskovi. Prije podne suvo, poslije podne nestabilno s pljuskovima i rjeđim grmljavinama. Jenjavanje vrućina i temperatura u padu, najviša dnevna od 25 do 30 stepeni. U utorak ujutru promjenjivo oblačno, prije podne suvo sa sunčanim intervalima, poslije podne nestabilno s pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u sjevernoj polovini zemlje, na jugu suvo. Najviša dnevna temperatura od 26 do 31 stepeni.